U novi krivični zakonik Republike Srpske prenijete su odredbe Konvencije Savjeta Evrope o sprečavanju svih oblika nasilja nad ženama i to je važan korak u borbi protiv porodičnog nasilja. Predstoji i teži dio, njihova primjena u praksi, poručila je Mirjana Lukač, direktorica Gender centra Vlade Republike Srpske. Sad treba da vidimo kako ćemo provoditi. Pa prije svega do svih subjekata koji su uključeni u, kada je u pitanju nasilja u porodici, a to su centri za socijalni rad, to su centri za mentalne zdravlje, to je Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno policije, one gdje se žene najprije javljaju, to je policija i centri za socijalni rad. Kada dođe do sudova, do tužilaštva, onda naravno da je potrebna edukacija, sva samo da se ponavlja, onda je na sudijama i tužiocima kako će taj zakon da li će da ga provodi na taj način kako je on postavljen. Ove odredbe imaju za cilj da se omogući lakša borba protiv nasilja nad ženama. Ipak teško da se ova pojava može u potpunosti iskorijeniti. Stopa nasilja kod nas nije ništa viša nego u drugim dijelovima svijeta. Nasilje, porodično nasilje i rodno zasnovano nasilje, znači ono koje podrazumijeva i seksualno uznemiravanje i druge vrste nasilja i silovanje, postoji svugdje u svijetu. Postoje zemlje, vrlo razvijene evropske zemlje, koje nisu ratifikovali Istanbulsku, odnosno Konvenciju Savjeta Evrope o sprječavanju, zato što znaju da nemaju mehanizme da je provedu. Tako da nasilje postoji i u visoko razvijenim zemljama, samo što možda je razvijeniji sistem, možda su bogatije, možda imaju bogatiji sistem za zbrinjavanje žena, za ekonomsku nezavisnost i tako dalje, što je najvažnije. Nasilje u porodici, to je jedan od najsramotnijih i najrasprostranjenijih kršenja ljudskih prava. Ono nije samo u Republici Srpskoj kao takvo određeno, nego u cijelom svijetu. Znači, mi smo dio jednog planetarne akcije koja želi da vrati prava ženama, da žene ne žive sa nasilnicima, da ne žive u porodicama djeca gdje su nasilnici, da se takvi nasilnici kazne, da nemaju mogućnosti da ponovo vrše takva djela. Kampanju 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama podržao je i gradonačelnik Trebinja i predsjednik gradskog odbora SNSD-a. Petrović je poručio da društvo treba da stvori sve preduslove kako bi ova pojava bila iskorijenjena. Apsolutno smo stanovišta da je ta pošast koja je prisutna u našem društvu, nažalost, prisutna i dalje i da je potrebno uraditi nova pravila i uredbe i promjene zakona kako bi se nasilje u porodici iskorijenilo, kako bi svaki čovjek imao pravo na život, na normalno djelovanje i na slobodu djelovanja, ali naravno sve u skladu sa principom demokratije. Tribinu kojom je stavljena tačka na obilježavanje kampanje 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama organizovao je aktiv žena gradskog odbora SNSD-a Trebinje.